Uvaženi gledaoci, dobroveče. Ponedjeljak, 20 sati, vrijeme za još jedno izdanje emisije Vox Populi. Gošća televizije Nikšić večeras je Maida Gorčević, ministarka evropskih poslova. Dobroveče i vama i hvala što ste izdvojili vrijeme. Znam da imate dosta obaveza i da ste ih imali u prethodnom periodu, ali smo vam zahvalni što ste večeras u televiziji Nikšić. Dobroveče vama, dobroveče vašim gledalcima. Zapravo, meni je čast i zadovoljstvo što sam ovdje večeras, posebno nakon jednog velikog posla koje je završilo Ministarstvo europskih poslova, ali i vlada Crne Gore, tako da se posebno radujem što imamo i priliku sada da već nakon dobijenog Ibara i razgovaramo o tome šta je sve završeno u prethodnih nekoliko mjeseci. Bili su ovo izazovni mjeseci za mnoga ministarstva, posebno za Ministarstvo europskih poslova. Ja vam mogu da kažem da je nakon 11 godina Crna Gora zvanično dobila pozitivan izvještaj o procjeni ispunjenosti privremenih mjerila za poglavlja 23 i 24. Imali smo priliku u prethodnom periodu da čujemo koliko je to veliki uspjeh za Crnu Goru. Šta konkretno to znači na našem daljem EU putu? Pozitivan Ibar, nešto što je apsolutno vlada, skupština i cijela Crna Gora dobila kao jedan pozitivan impuls od strane Evropske unije i Evropske komisije za sve ono što je urađeno u prethodnom vremenskom periodu. Mislim da je to izuzetno važno za Crnu Goru iz prostog razloga što je nakon 11 godina zaista moram da priznam da smo imali i nekih svjetlih i manje svjetlih trenutaka kada je pregovarački proces u pitanju. Ovo je zapravo ona deblokada evropskog puta u kojoj Crna Gora se nalazila već neko vrijeme. Kada kažem blokada evropskog puta, mi nikada nismo bili suštinski blokirani, ali smo bili od onih država kandidata koja nije imala dovoljan stepen spremnosti da može da se pomjeri sa određene tačke na kojoj se nalazila par godina. Nakon otvaranja pregovaračkog procesa, nakon zatvaranja tri poglavlja, zaista je postojala stagnacija kada su evropske integracije u pitanju i Crna Gora. I zaista u ovom trenutku dobijanje Ibara jeste ta suštinski najveći i najznačajniji korak, ali korak koji nije dovoljan kako bismo zatvorili cijeli proces, ali jeste korak koji zapravo deblokira evropski put i korak koji nas sada već pozicionira kao lidera u evropskim integracijama, ne samo deklarativno, nego i suštinski. Vjerujem da je ovo nešto o čemu se mnogo pričalo prethodnih mjeseci. Ibar je, ja mislim, jedna od riječi koja je zauzimala poseban prostor kako među građanima, tako i na političkoj sceni, zaista u medijima. I to je zapravo ono što je suština. Vratili smo priču, ne samo kroz Ibar, smo vratili priču o evropskim integracijama na način da sada svi građani znaju šta je to Ibar i šta znači 23-24 poglavlje za Crnu Goru ukoliko želimo da budemo naredna članica Evropske unije. Vjerujem da pred nama tek postoje određeni izazovi, ali govorit ćemo o tome, sigurna sam i u toku emisije. Za nas je ovo jedan dodatni podsticaj da budemo ažurniji, da budemo bolji, da nastavimo ovaj proces kako smo i započeli tokom početka ovog mandata. Jer što bi se reklo, ako se pojutru dan poznaje, tako i za mandat ove vlade, zaista sam početak kada su evropske integracije u pitanju bio je vrlo intenzivan, ambiciozan, dinamičan i ja se samo nadam da će on nastaviti da bude apsolutno na istom kursu i do kraja mandata kako bismo bili sljedeća članica Evropske unije. Nekako smo u prethodnom periodu svjedočili brojnim izazovnim mjesecima, ali i godinama kada je politika u Crnoj Gori u pitanju i te evropske integracije su mnogim političarima služile kao, slobodno mogu reći, floskula i najava nečeg dobrog, a onda smo svjedočili, kako ste vi rekli, procesu blokade tog procesa. Vi ste kao 44. vlada uspjeli da održite ono što ste obećali i da dobijemo pozitivan Ibar. Šta je sve iza vas? Koliko je to bio izazovan period i da li sada zapravo ima odmora ili kreću neke nove aktivnosti i posle pozitivnog Ibara? Ono što je iza nas zaista jeste postavka određenog sistema kada je pregovaračka struktura u pitanju. Dakle, mi sada imamo već pregovaračku strukturu koja broji preko 600 članova, ne samo predstavnike vlade, nego raznih institucija, sudske grane vlasti, određene predstavnike također iz Skupštine Crne Gore, a imamo predstavnike nevladinog civilnog sektora, što je izuzetno važno za nas, posebno ukoliko želimo da imamo taj inkluzivan pristup u dijelu, da možemo sada već da zatvaramo poglavlja i da se bavimo završnim mjerilima za pregovaračka poglavlja koja stoje pred
pred nama, koja je zaista jedan ozbiljan posao. Imali smo veliki broj izazova, posebno u poglavlju 23-24, jer je to apsolutno ta prva suština vladavine prava, da bismo mi prema novoj metodologiji mogli da govorimo o drugim poglavljima, morate da imate taj minimum koja se tiču vladavine prava ako se mjerimo sa drugim državama, članicama Evropske unije. Zaista moram da pohvalim rad Ministarstva pravde, Ministarstva unutrašnjih poslova, Ministarstva kulture i medija iz prostog razloga što su oni bili nosioci takozvanih IBAR zakona koji su za kratak vremenski period usvojeni i u okviru vlade, a onda i u okviru Skupštine, što je za nas bio jedan poseban značaj komunikacije koja je izuzetno važna, dakle taj Skupština je vlada. Sa druge strane, pred nama zaista postoje veliki broj izazova. Mi sada smo već u komunikaciji sa Evropskom komisijom kako bismo napravili mape puta za zatvaranje svih poglavlja ukoliko zaista želimo da se bavimo i da zatvorimo cijelu priču evropskih integracija tokom trajanja mandatove vlade. Dakle, 18 do 24 mjeseca su mape puta već napravljene. Evropska komisija u ovom trenutku, sada u toku jula mjeseca, ima svoje sastanke kroz DG NIR, kroz druge generalne direktore direktorata u okviru Evropske komisije kako bismo vidjeli shodno njihovim kapacitetima administrativnim, shodno njihovim obavezama koje imaju, a onda moram uzeti u obzir i činjenicu smjene određene koje će se dešavati u okviru Evropske komisije na određenim pozicijama, kako bismo onda od septembra počeli mnogo aktivnije i mnogo brže da krenemo u ovaj cijeli proces. Što se tiče samih zatvaranja poglavlja, takođe unutar ministarstva sada se bavimo određenim, da kažem, proračunima koje su to najzahtjevnija pregovaračka poglavlja sa jedne strane i sa druge strane koji su to izazovi sa kojima ćemo se sretati u narednom vremenskom periodu. Ono što zaista možda građani ne vide jeste koliko je Ministarstvo evropskih poslova je zapravo koordinaciono ministarstvo. Vi ste pomenuli da priča o evropskim integracijama u prethodnim godinama je najčešće služila upravo za razne političke floskule. I mi smo imali priliku često da čujemo od raznih kako ljudi koji se bave politikom, tako i onih ljudi koji nisu pripadnici političkih partija, određena negodovanja i određene, da kažem, u dijelu evropskog procesa Crne Gore. Međutim, mi sada nismo vidjeli, nismo ni mogli da čujemo toliko ni pohvala od strane naše domaće javnosti za jedan ovako važan izvještaj kao što je IBAR u dijelu pozitivnog napretka Crne Gore, jer zaista za kratak vremenski period što je napravila vlada i Skupština, tačnije cijela Crna Gora, mi smo se zaista pozicionirali kao favorit svih država članica i favorit Evropske komisije u dijelu evropskih integracija. To je upravo zbog onoga što ste sami rekli. Sve što smo obećali kao vlada bilo je ispunjeno u onim rokovima o kojima smo rekli. Postavili smo se kao kredibilan partner i partner kojem može se vjerovati na riječ i samim tim što smo bili orijentisani na rezultat, a nismo bili orijentisani na slanje političkih poruka podrške Evropskoj uniji, ulaska Crne Gore u Evropsku uniju samo na osnovu tih deklarativnih floskula. Vjerujem da je vrijeme tih nekih političkih floskula da smo svi za Evropsku uniju zapravo i za nas, jer dobijanje IBAR-a, IBAR zakoni su bili svojevrsan test ne samo za vladu, nego i za parlament. Imali smo priliku da sada po prvi put, ja zaista moram pohvalno da kažem, da smo imali opozicione političke partije koje su parlamentarne, koje se nalaze u Skupštini, koje su glasale za IBAR zakone. Na taj način mi smo se zaista pomirili od tog deklarativnog na suštinsko u dijelu važnosti evropskog puta Crne Gore i ja se stvarno nadam da ćemo negdje zajedno i udruženi, ne gledajući ko je parlamentarna većina, ko opozicija, da ćemo tu imati jedan zajednički cilj kada su evropske integracije u pitanju. Biće još testova, to sam sigurna, ovaj prvi i najvažniji u dijelu ove suštinske deblokade evropskog procesa, mislim da smo zaista kao društvo položili, ali da ne smijemo stati na ovome i da tek predstoji jedan ozbiljan posao, ozbiljni izazovi, ozbiljni dogovori i ozbiljni razgovori unutar svih političkih subjekata u Crnoj Gori. Ima li Crna Gora kapacitet da odgovori na sve te izazove o kojima govorite i može li se sada licitirati o nekom periodu zatvaranja poglavlja?
Apsolutno. Kao što sam rekla, ove mape pute koje mi pravimo od 18 do 24 mjeseca su mape pute koje naravno ne može Crna Gora da sama dogovara, već se to dogovara zajedno sa Evropskom komisijom, a nakon toga se upoznaju i sve države članice Evropske unije. Ono što je izuzetno važno i što moram da kažem negdje jeste da dobijanje Ibara je, nije samo ga prvi put radila Crna Gora spram nove metodologije. Prvi put ga je radila i briselska administracija. I prvi put se čak i države članice su se susrele sa izvještajem kao što je Ibar, sa izvještajem koji je apsolutno važan bio za cijeli proces evropskih integracija, kako za države kandidate, tako i za države koje su članice Evropske unije. Tako da u tom dijelu mi zaista moram da budem negdje i otvoren i da kažem Crna Gora nema dovoljno kapaciteta da može da odgovori u kratkom vremenskom roku na sve izazove sa kojima se susrećemo. Zaista moramo da vodimo računa da za određena pregovaračka poglavlja imamo ozbiljne izazove kada su financije u pitanju. Imamo ozbiljne izazove u dijelu ekspertske podrške i pomoći koja nam je potrebna. Imamo ozbiljne izazove u dijelu i tih administrativnih kapaciteta, jer vidite, određeni članovi pregovaračkih procesa, dakle naših radnih grupa u okviru pregovaračkog procesa, su ljudi koji su zapošljeni u ministarstvima i koji pored toga imaju i druge svakodnevne obaveze i zadatke. Tako da zaista je potreban izuzetan napor Ministarstva evropskih poslova kao koordinacionog ministarstva da iskoordinira sve te ljude koji imaju svoje poslove, da iskoordiniraju sa rokovima i sa drugim zahtjevima u dijelu i usklađivanja i obavezama koje se tiču ovog dijela pristupanja Crne Gore Evropskoj uniji. Zato sam posebno zahvalna kolegama unutar vlade, jer zaista vidim od strane svih članova vlade jednu posvećenost i prioritet koji daju evropskoj agendi ispred nekih možda svakodnevnih poslova, jer zaista ovo jeste jedan od glavnih ciljeva ove vlade. Sa druge strane, kad kažem nemamo dovoljno kapaciteta, to ne znači da nećemo uspjeti na ovom putu. To znači da smo svjesni svih onih problema i svih onih izazova sa kojima se kao Crna Gora susrećemo i nalazimo i suočavamo. Tako da u tom dijelu, osim ove mape puta koju imamo i do kraja godine i onda 18-24 mjeseca, kad kažemo 18-24, to znači da smo još uvijek u procesu pregovaranja sa Evropskom komisijom koliko će ovaj proces da traje i koliko je potrebno vremena za svako pregovaračko poglavlje da se zatvori. Jer kao što mi unutar vlade planiramo da se zatvaranje određenog poglavlja ima određene rokove u dijelu donošenja zakona, strategije, implementacije određenih i ostalih stvari koje se tiču završnih mjerila, isto tako mora i briselska administracija da planira iste te stvari kako bi onda mogli da prate i da nam dobijamo pravovremena mišljenja od strane Evropske komisije, a zaista bez kojih ništa u Skupštini ne može da prođe. Vjerujem da osim te mape puta, mi sada radimo također i već smo poslali određeni spisak, da kažem, uslovno rečeno, zahtjeva ka Evropskoj komisiji. U pitanju su zahtjevi eksperata i ekspertske podrške, kako kratkoročne, tako i dugoročne, kako bismo mogli da zatvaramo poglavlje u narednom vremenskom periodu. I upravo se radi o ekspertima koje će Evropska komisija slati što iz briselske administracije, što u komunikaciji sa državama članicama Evropske unije. Na taj način ćemo imati eksperte koji će sjediti sa našim ekspertima iz naše administracije i to će biti mnogo brži put da možemo na pravi način da zatvaramo poglavlja, da imamo brže konsultacije, da ne moramo da čekamo na mišljenje Evropske komisije na nekoliko mjeseci kako su bile prakse prethodnih godina, nego da ukoliko zajedno radite sa ekspertima iz Evrope, na taj način zaista se olakšava u dijelu nekih mišljenja raznih nedumica koje često možemo i da imamo mi kao društvo i u dijelu sistema iz prostog razloga što često, vidite, naslijedili smo određeni sistem koji treba unapređivati po pitanju nevezano za pregovaračka poglavlja, nego po pitanju samim tim kad budemo dobri mi sami nama ovdje unutar Crne Gore, mi ćemo onda biti dobri i kao buduća članica Evropske unije. Jer sve što radimo upravo
kako bismo građanima olakšali da imaju bolji život kao buduće članice Evropske unije, a onda se naslanjamo i na sve te dobre prakse država članica i zaista je mnogo lakše ukoliko imate te eksperte iz prostog razloga da možda ne bismo ponovili i neku od grešaka, jer proces usklađivanja često može da dovede da imamo određene prijedloge za bilo da su u pitanju zakoni, strategije ili bilo koja druga vrsta reforme kroz neko pregovaračko poglavlje. Ukoliko imamo ljude koji su eksperti iz tih oblasti, mogu zaista da podijele sa nama, da kažem, i neke prakse iz država članica Evropske unije ili konkretno iz države iz koje ekspert dolazi. Mm-hmm. Govorite o toj zasluzi vlade i skupštine, odnosno sinergiji ove dvije institucije koja je bila ključna za jedan ovakav korak. Kolika je zasluga Brisela i koliko vam je značila u prethodnom periodu? Neophodna je, naravno, kako kažete, i za sve što dolazi, ali evo konkretno kada je riječ o IBAR-u. Zaista moram da kažem da ništa ne može Crna Gora sama. Ništa ne može Ministarstvo evropskih poslova samo i zapravo ako nemate tim, ako nemate dobar plan i ako nemate saveznike i partnere, ne možete sami da završite nikakav posao, posebno ne posao koji je sa jedne strane tehničkog karaktera u dijelu i usklađivanja i određenih obaveza i svega što se tiče, a sa drugog i te neke političke podrške koja je izuzetno važna u dijelu politike proširenja Evropske unije, ali zapravo Evropska unija i ima želju za proširenjem, kako je bilo i priča prethodnih nekoliko godina, da zaista često je bila ta priča države kandidati za članstvo često... Da se iskoristi taj geopolitički moment i sve što smo mi... Taj geopolitički moment traje već nekoliko godina i on nije trenutak, taj geopolitički moment nije nastao u trenutku formiranja ove vlade, ali zaista jeste u dijelu proširenja nama bio važan koji smo kao vlade iskoristili da predstavimo zapravo zašto politika proširenja Evropske unije, posebno ukoliko imate državu kao Crna Gora, država koja nema otvorenih pitanja za sada, koja zaista ima jednu odličnu poziciju i geografski i politički, koja je NATO članica, može sutra da bude faktor stabilnosti na Balkanu i može sutra samo da bude taj plus i da da jednu posebnu vrijednost kao nova država članica Evropskoj uniji. Posebno ukoliko uzmemo u vidu politiku proširenja koja je izuzetno sada već vidimo i visoko na agendi, posebno posljednjih nekoliko godina. Brisel je izuzetno bio nama važan iz prostog razloga što ako uzmemo u obzir činjenicu da mi prethodna 43. vlada nismo imali ministarstvo evropskih poslova. Kad kažem nismo imali, dakle nismo imali ministra, imali smo samo koordinatore. Malo su se izgubila i ta komunikacija sa Briselom. Zapostavili su se određeni odnosi. Ja zaista ne mogu reći, nije bila proevropska vlada, ali evropska agenda nije bila visoko kao jedan na listi prioriteta, kao glavni strateški cilj te vlade u dijelu, jer niste imali ko da se bavi tim poslom na pravi način. Zato je Brisel bio nama posebno važan iz prostog razloga što smo postavili se i po prvi put, zaista ja ovo sad govorim bez obzira što sam prvi put ministar, ali zaista govorim kao neko ko ima ljude koji su institucionalna memorija kako u ministarstvu, tako i kolege iz drugih resora koji kažu po prvi put se mi s Evropskom komisijom ponašamo kao partner. Po prvi put mi dogovaramo određene stvari i to se vidjelo i kroz pregovore konkretno za plan rasta, jer nismo bili od onih poslušnika koji su dobijali određene reforme koje su se tražile od nas kao od države i smo mi govorili od strane od Brisela koji naravno oni dođu sa određenim pozicijama, a onda Crna Gora dođe sa određenim pozicijama i kao što pregovori nalažu, nađemo se negdje na sredini puta, što je apsolutno negdje suština svega. Ono što je bilo važno kod nas jeste da se postavimo kao partner, a ne kao poslušnik. Da imamo prije svega interes Crne Gore na prvom mjestu. I neki od prvih sastanaka su bili predstavljene naše pozicije, naših ambicija. I ja zaista moram da kažem u dijelu raznih obećanja koje su dolazile sa strane Crne Gore, ja sam sigurna da u početku ni briselska administracija nam nije baš toliko vjerovala. Zato i kažem ono što smo
govorili kako domaćoj javnosti, mi smo sve to isto govorili i javnosti što medijima u inostranstvu, što i briselskoj administraciji i državama članicama na svim našim sastancima, kako Ministarstva vanjskih poslova, Ministarstva evropskih poslova, predsjednika vlade, ali naravno svih članova vlade, da jednostavno znaju koji su to prioriteti vlade, koji su to neki naši ciljevi, ambicije, rokovi i onog trenutka kada vi ispunjavate ono što ste već prethodno govorili, vi ste onda partner, vi ste onda jedan ozbiljan sagovornik i onda naravno da dobijete i određenu vrstu podrške. Kao što sam rekla, prvi put je ovo bio, dobijenje Ibara je prvi put bilo i za Crnu Goru, i za države članice i za sam Brisel, zato je to bilo posebno važno. Preko 50 zaposlenih u okviru briselske administracije je radilo samo na izvještaju, na dobijenju Ibara za Crnu Goru. Što izuzetno je bilo važno u dijelu što su oni sve ostalo ostavili po strani i posvetili se Crnoj Gori radi momenta, radi dogovora koji smo imali sa njima u dijelu da, ako smo rekli i bar zakoni će dobiti određenu podršku u parlamentu, to ne znači da smo mi došli, a da nismo prije toga već iskomunicirali sa parlamentom, sa poslanicima i objasnili važnost i značaj cijelog procesa za koji apsolutno ne sumnjam da su i sami bili svjesni što zaista je ključ i važno. Kao što rekoh, ne možemo ništa sami. Zaista je važno da u narednom vremenskom periodu nastavimo komunikaciju sa Skupštinom iz prostog razloga što nas očekuje apsolutno reforme u okviru svakog mogućeg poglavlja. Mi sa poglavljem 23-24 smo tek počeli. Na IGC-u, odnosno na međuvladinoj konferenciji, sada već kada smo i dobili izvještaj, dobili smo i poziciju Crne Gore i koja su to završna mjerila kojim se u narednom vremenskom periodu moramo baviti. Glavni pregovarač je već prvog radnog dana nakon međuvladine konferencije imao i sastanke sa predstavnicima Ministarstva pravde i sa predstavnicima Ministarstva unutrašnjih poslova kako bismo postavili određene rokove, podijelili aktivnosti i zadatke, bez obzira što su to poglavlja koja će se posljednje zatvoriti, da jednostavno već sada imamo mapu puta šta raditi u narednih 18, odnosno 24 mjeseca. Svakako su i najzahtjevnije, pored toga što će se posljednja i zatvoriti, ali dobijanje Ibara svakako ne znači da su problemi u Crnoj Gori riješeni. Konkretno kada je riječ o izbornim reformama, o vladavini prava, o zaustavljanju usvajanja zakona o slobodnom pristupu informacija, o neusvajanju zakona o skupštini, vladi, partijskom zapošljavanju. To su neke negativne pojave koje su pratile naše društvo i u prethodnom periodu. Dakle, i sada pretpostavljam da će biti dosta posla kada je riječ o ovim pojavama u društvu. Jesu li to problemi koji su trenutno gorući možda za evropski put Crne Gore ili ima i nekih prije toga? Pa vidite, mi imamo veliki broj gorućih problema. Međutim, o većini tih problema se možda ne govori na pravi način iz prostog razloga, jer mene ako biste pitali, ja bih vam kao gorući problem govorila o nedovoljnom razvoju možda poljoprivrede u dijelu pregovaračkog poglavlja, pa bih vam govorila možda o poglavlju, više o poglavlju 27 i zaštiti životne sredine iz prostog razloga što su to gorući problemi za društvo dugoročno. Međutim, sa političkog aspekta i onog koje budi senzacionalizam, posebno u medijima, više će se govoriti o ovom nekom političkom momentu, ne o suštinskim promjenama. Vjerujem da naslijedili smo veliki broj problema i to govori apsolutno svaka vlada i svaka administracija i to nije ništa novo. Mi se tek sad bavimo reformama, apsolutno za svaku oblast od vladavine prava, pomenuli ste partijsko zapošljavanje, pomenuli ste razne probleme, uopšte nepostojanje zakona o vladi, nepostojanje zakona o skupštini, s tim što lično moje mišljenje zaista jeste da zakon o vladi, zakon o skupštini treba usvojiti u isto vrijeme, jer se radi o dvije grane vlasti koje se nadovezuju jedna na drugu i zaista mislim negdje da ukoliko usvojimo zakon o vladi, ne usvojimo istovremeno zakon o skupštini, da to onda može opet doći do pravno gledano može doći opet da nismo pokrili apsolutno sva neka nerješena pitanja u dijelu tih nekih pravnih praznina koje postoje. Mislim da za dosta tih pitanja koje ste pomenuli zaista je potrebna politička volja. Mi sada u ovom trenutku
u svo dužno poštovanje da na određenim pozicijama treba da postoje predstavnici političkih partija, moramo voditi računa isto o tome šta znači meritokratski princip zapošljavanja u javnoj upravi. Tek kada uzmete da vodite resor kao što je Ministarstvo evropskih poslova, shvatite koliko zapravo mi nemamo dovoljno kadra u Crnoj Gori iz svih oblasti. I ovo ne govorim sad samo za pojam evropskih integracija, ovo zaista moram da kažem za sve resore unutar Crne Gore. Mi nemamo veliki broj eksperata. Malo smo društvo, nemamo ni veliki broj eksperata za sve one izazove koje nas očekuju. I zaista, evo, mi smo sada u situaciji da moramo da tražimo eksperte koji će nam doći sa strane, da nam pomognu da riješimo sve ove zaostale probleme iz prostog razloga što nemamo dovoljno ljudi unutar našeg sistema. To nam govori da naravno da treba da vodimo računa i o toj političkoj kvoti za koju apsolutno smatram da je neophodna iz prostog razloga što političke funkcije kao što je i ministarska funkcija sutra nosi određenu vrstu i odgovornosti prema onim građanima koji su nas birali sa jedne strane. Moramo voditi računa o ekspertima koji postoje u administraciji da nam ti ljudi sutra ne odlaze od određene međunarodne organizacije za veće plate ili van Crne Gore kako je slučaj. Ali ono što mislim da je suština, moramo voditi računa o usavršavanju naših ljudi koji su ovdje, usavršavanju vezano konkretno za određene oblasti. Posao je tek pred nama. Onog trenutka kad budemo stvarali ljude, onda će nam i sistem, sigurno će ti ljudi sutra stvarati bolje sisteme, a onda u okviru boljih sistema ćemo imati sve manje problema. Proces pristupanja Evropskoj uniji je zapravo najbolji način da kroz usklađivanje sa AKI-om budemo sutra jedan korak bliže svim tim reformama koje se očekuju od nas. I apsolutno to je ono što građani možda ne vide kao posljedicu pristupanja Crne Gore Evropskoj uniji. Jer jedna od tih posljedica je da sve ovo što mi radimo nije da bismo se mi uskladili sa Evropskom unijom radi toga da mi sutra budemo sljedeća članica. Ne, mi sve ovo što sad radimo jeste da bismo uskladili sisteme koji će sutra moći da funkcionišu bez obzira na političke partije i bez obzira na određene pojedince na određenim mjestima. Uskladživanje reforme u okviru svih oblasti na onaj minimum koji je, na primjer, sada minimum u okviru 23-24, jeste što nama je sada izuzetno važno da svaki građanin sutra osjeti pravdu, da svaki građanin sutra ima jednaka prava, da svaki građanin sutra ima apsolutnu mogućnost da se zaposli gdje želi spram onih, da kažem, kriterijuma koje je Evropska unija negdje se zalaže. Tako da u ovom trenutku stvarno mislim da veliki jeste broj problema, o nekima se više govori, o nekima manje, na osnovu, kao što je rekao, senzacionalizma i na osnovu određenih problema koji se najčešće vezuju za politiku i određene možda i političke partije ili političare, ali svakako su to problemi koji su u društvu već duži niz godina. I to su problemi koje mi nećemo moći da riješimo. Čak neki od njih ni datumom ulaska u Evropsku uniju, ako nam je cilj, cilj nam jeste da završimo sve u toku mandata ove vlade. Potrebno je vrijeme sazrijevanje društva i potrebno je da za određene reforme negdje sami budemo svjesni šta je to što je nama sutra kao društvo potrebno. Kada budemo postavili dobre sisteme za što je potrebno jedno dobro vrijeme, ja sam sigurna da će Crna Gora onda biti jedno, da kažem, jedna od država u kojoj će se ljudi više vraćati, a nekakav je trend sada više odlaska iz Crne Gora, nažalost, što će nam sigurno i popis pokazati u narednom vremenskom periodu. Pominjali ste koliki je izazov bio zapravo suočiti se sa prethodnim problemima naslijeđenim, posebno zbog nepostojanja Ministarstva evropskih integracija, odnosno evropskih poslova. Nije bilo ni pozicije glavnog pregovarača i to je neka novina koju ste uveli. Je li se to ispostavilo kao dobro, konkretno kada je riječ o dobijanju IBAR-a, onda i prosto cijelom poslu vezanom za EU integracije? Znamo da je pregovaračka struktura zahtjevna, velika, glomazna, ću reći, ali da li je funkcija glavnog pregovarača bila opravdana? Apsolutno, mislim da je bila opravdana. Vidite, onog trenutka kada
uzmete i postavite određene stvari, a imate jedno ozbiljno iskustvo u evropskim integracijama, govorim sad kao Crna Gora, kada je Crna Gora u pitanju. Jer vidite, mi smo imali imali smo faze kada su evropske integracije u pitanju u Crnoj Gori. Pa je to bilo Ministarstvo evropskih i vanjskih i evropskih poslova. Pa smo imali Ministarstvo evropskih poslova, pa smo imali kancelariju u okviru kabineta predsjednika vlade. Dakle, pa smo na kraju imali naravno u okviru 43. vlade ministarstvo kojim je koordinirao neko drugi, tako da onda zaista, ne mogu kažem, nije postojalo ministarstvo, ali ako nemate ministra na čelu ministarstva nego koordinatora, izgubi se malo sam taj dio i samog odnosa i ozbiljnosti vođenja cijelog procesa. Ako uzmemo u obzir sve te neke dobre i loše prakse tokom prethodnog vremenskog perioda, došli smo na ideju, naravno u okviru razgovora sa predsjednikom vlade, tada smo došli na ideju da bi bilo idealno da imamo ministra evropskih poslova, ali da pored te pozicije imamo glavnog pregovarača koji neće biti član vlade iz prostog razloga, ali će po funkciji biti na nivou ministra u dijelu i donošenja odluka i njegove važnosti u okviru samog pregovaračkog procesa, a onda i njegove važnosti kako u Crnoj Gori, tako i van Crne Gore, što se na kraju pokazalo kao dobro. Vjerujem da je tim od tri čovjeka, zaista kad kažem tri čovjeka, to je dakle sada u ovom trenutku ministar evropskih poslova, odnosno ministarka, glavni pregovarač kao neko ko vodi cijeli proces i državni sekretar koji je na čelu NIPAK-a kao nacionalni IPA koordinator. Mislim da smo na taj način zaista pokrili ovaj tehnički dio, politički dio i da smo pokrili ovaj dio koji se tiče fondova, da to ne bude sve, da kažem, ne govorim sad u dijelu moći, ali u dijelu i moći i obaveza i svih ovih rokova o kojima govorimo, jer zaista proces evropskih integracija je non-stop u nekim kratkim rokovima i koordinaciji. Kada to podijelite na tri osobe, onda na taj način zaista nas troje možemo da odradimo posao, a da to ne trpi, da to na kraju ima jedne ozbiljne rezultate kako se i pokazalo u prethodnom vremenskom periodu. Pozicija glavnog pregovorača ne samo da je opravdana, nego smatram da je bila izuzetno potrebna iz prostog razloga što na taj način smo kao tim uspjeli da postavimo stvari i u okviru pregovaračke strukture, a onda i u okviru komunikacije i sa resorima, i sa članovima vlade, sa skupštinom i apsolutno sa svim granama vlasti, svim institucijama, što je negdje posebno važno. Tako da sigurna sam da je ovo neki model koji je trebalo postaviti ovako kako jeste, jer vidimo da imamo rezultat, ali zaista ga ne bismo mogli postaviti bez prethodnog, da kažem, iskustva koje smo mogli da vidimo kroz administracije koje su postojale za ovih dugih 11 godina. Je li onda realno očekivanje, kao što su mnogi zvaničnici i evropski, ali i naši, rekli da Crna Gora bude članica, naredna članica Evropske unije 2028. godine? Apsolutno realno. Ja zaista smatram da sve ovo što mi sada radimo, vidite, samo par dana nakon Ibara mi smo već sjeli i počeli da govorimo o planovima šta poslije. Mape puta, ozbiljna organizacija, svjesni svih izazova i problema. Ukoliko budemo imali i dalje političku stabilnost, a u ovom trenutku nema potrebe da sumnjamo u istu, na osnovu trenutne postavke kakva jeste, organizaciono-tehničko, uz političku stabilnost i uz saradnju svih grana vlasti, dakle govorim, uključujem i sudsku, izvršnu i zakonodavnu vlast, mi sigurno možemo završiti ovaj posao, da do 26. možemo završiti onaj dio koji se tiče Crne Gore. Kad kažem onaj dio koji se tiče Crne Gore, tu zaista mislim na zatvaranje pregovaračkih poglavlja, da mi do kraja 26. možemo zatvoriti sva pregovaračka poglavlja, da nakon toga već govorimo o obavezama, o potpisivanju ugovora sa državama članicama, o financijskom okviru koji se planira za 2028. godinu, kao i svim onim obavezama koje treba naknadno ispregovarati što diplomatskim putem i na druge načine sa državama članicama Evropske unije, kako bismo onda obezbijedili sebi to mjesto kao 28. članica 28. U ovom trenutku zaista ja mogu da kažem
da ovo nije samo optimizam, ovo je realna procjena na osnovu ovih prethodnih nekoliko mjeseci, jer zaista imali smo, moram da objasnim negdje radi samih gledalca, imali smo na samom početku jedno veliko nepovjerenje da se neće dobiti Ibar. Nakon toga, kada se već vidio jedan ozbiljni rad vlade i resora koji su zaduženi za dobijanje Ibara, onda smo krenuli u fazu od određenih aktera na javnoj sceni obesmišljavanja Ibara u dijelu već završene stvari i da je to politička volja. Vjerujte, ne da nam ništa nije poklonjeno, nego smo morali da prođemo možda veći broj sastanaka nego bilo koja druga država članica, baš iz prostog razloga što je to bilo prvi put i sa druge strane, ne samo za Crnu Goru, pa onda samim tim je i ozbiljnost bila mnogo veća u dijelu donošenja odluke da bi se nešto označilo kao pozitivan izvještaj. Jer nama su to pravdali u dijelu, vidite, kako budemo prolazili sa Crnom Gorom, mi ćemo morati iste kriterijume da primjenjujemo i na druge države kandidate. I samim tim moramo za određene stvari biti i rigorozniji i ne možemo progledati kroz prste, što izuzetno smatram da u ovom trenutku i zatvaranja poglavlja mi ćemo biti ti koji će biti prvi u dijelu i zatvaranja poglavlja, da onda po istom ključu, odnosno principu, će i druge države kandidati prolaziti isti taj put. Tako da zaista procjena da možemo biti sljedeća članica Evropske unije dolazi na osnovu ozbiljne procjene rada, realnog sagledavanja situacije kakvog jeste i možda mrvu optimizma i dobre volje da se nadamo da nam neće administracija biti preumorna, jer zaista ovo je proces, a posebno nakon 11 godina koji dosta umara, dosta iscrpljuje i negdje, zaista moram da kažem, troši administracije i ljude, jer ukoliko non-stop koordinirate, non-stop posjećate kolege na određene rokove, pa niste baš ni najomiljenija osoba u vladi, da tako kažem, ali zaista vidim u ovom trenutku jednu volju da se ovaj posao završi na najpozitivniji način u interesu svih građana Crne Gore. Dva dana nakon usvajanja Ibara usvojena je i rezolucija o genocidu u Jasenovcu. Po vašem mišljenju, da li to može uticati na evropski put Crne Gore u narednom periodu i da li je ovaj tajming sada namjeran ili slučajan bio za usvajanje ove rezolucije? Što se tiče samog tajminga, ja zaista ne bih komentarisala tajming iz prostog razloga što je usvajanje rezolucije nastao kao plod predloga Skupštine, ne vlade. Tako da sam dnevni red koji Skupština usvaja i sve ostalo donosi se na osnovu kolegijuma koji zakazuje predsjednik Skupštine zajedno sa predstavnicima svih političkih partija, tačnije predstavnicima poslaničkih klubova. Izvinjavam se. Tako da taj dio oko samog tajminga i svega ostalog zaista je odluka bila o potpunosti Skupštine kao i njihovog glasanja u Skupštini i u ovom trenutku, niti u tom trenutku vlada nije imala mogućnost niti da utiče po pitanju glasanja rezolucije, niti bi to, da kažem, na neki način vlada imala sebi za pravo da da. S druge strane, možemo zaista da vidimo da opozicija jasno negoduje usvajanje rezolucije o genocidu Jasenovcu koja je usvojena prije, skorije. Ali imali smo priliku da čujemo određene poruke od strane hrvatskih vlasti, s tim što zaista u ovom trenutku mi nismo dobili, da kažem, neke ozbiljnije kritike koje su upućene, što samo znači da pitanje sa Hrvatskom radi dobrosusjedskih odnosa i radi odnosa koje gradimo već godinama sa njima i radi podrške koju su oni nama davali tokom cijelog procesa pristupanja Crne Gore Evropskoj uniji, će se u narednom vremenskom periodu dešavati diplomatskim putem. Ja zaista želim da vjerujem da nijedna država članica, proces je takav da bilo koja od 27 država članica može u bilo kom trenutku stopirati, odnosno blokirati put neke država kandidata. To se desilo Makedoniji u okviru njihovih bilateralnih odnosa sa Bugarskom, to se desilo Albaniji u okviru njihovih odnosa sa Grčkom. Ja zaista želim da vjerujem da posebno ukoliko mu uzmemo u obzir da donošenje rezolucije o genocidu u Jasenovcu jeste jedna rezolucija koja baštini kulturu sjećanja,
neće biti nešto zbog čega će bilo koja država, uključujući Hrvatsku, blokirati nas na tom putu. Međutim, ja opet s druge strane ne treba ni prepuštati sve slučaju, treba otvoriti posebne razgovore, razgovarati oko određenih stvari, jer vidite, pitanje sa Hrvatskom nisu samo i pitanja koja se tiču donošenja ove rezolucije. Mi zaista imamo i pitanje, da kažem, koja traju već godinama, koja se tiču i Prevlake i pitanje broda Jadran, o kome je također bila dodatna priča, ali vjerujem da to diplomatskim putem ili jutro putem arbitraže može biti riješeno između Crne Gore i Hrvatske, a ako uzmemo u obzir i činjenicu da je Hrvatska prošla jedan put, da kažem, i blokade prilikom njihovog ulaska u Europsku uniju, da kažem, koji je bio odnos između Hrvatske i Slovenije, ja sam sigurna da će oni, vodeći računa o dilu koji se odnosio apsolutno i procesu koji su oni tada prolazili, da će i to uzeti u obzir sada kako ne bi blokirali bilo koju državu članicu prilikom pristupanja. Kao što rekoh, vjerujem da donošenje nijedne rezolucije u parlamentu ne bi trebalo da utiče na naš evropski put, ali isto tako radi dobrosusjedskih odnosa i radi podrške koja je nama izuzetno važna od strane Hrvatske. Ja moram da kažem da smo imali prije možda nekih mjesec dana sastanke, naša pregovaračka struktura je imala sastanak sa glavnim pregovaračem koji je Hrvatsku uveo tokom, dakle on je bio glavni pregovarač od početka do završetka njihovog procesa, koji je sa nama podijelio apsolutno cijelo njegovo razmišljenje, cijeli taj put koji je Hrvatska prošla i na kraju krajeva jedna ozbiljna ekspertska podrška i ohrabrenje našoj pregovaračkoj strukturi u ovom trenutku koja nam je potrebna. Vjerujem da sve ove neke stvari će se rješavati u narednom vremenskom periodu. Ne treba ih zanemarivati, ali zaista mislim da se od strane opozicije dosta dizalo kako je sada ovom rezolucijom se blokira evropski put, što apsolutno jeste besmislena konstatacija. Ako uzmemo obzir da smo mi kao vlada deblokirali evropski put ubijanjem Ibara, vjerujem da donošenje rezolucije nije sad ni korak unazad, ali jeste jedna vrsta opreza da imamo najbolje moguće odnose ne samo sa državama članicama, nego i sa našim komšijama koje su države kandidati. Dosta se polemisalo i otkazivanju posjete, odnosno odlaganju posjete evropskog zvaničnika, predsjednika Evropskog savjeta Charlesa Michela Crnoj Gori. Povezujete li to sa rezolucijom, jer jedino je siguran u to predsjednik države Jakov Milatović, koji je rekao da gotovo nema dilemu da li je to povezano sa usvajanjem rezolucije o Jasenovcu? Imate li vi neke informacije? Iskreno da kažem, zaista, ovako, čisto možda da objasnim, gospodin Charles Michel je dobio poziv da dođe u Crnu Goru nakon dobijanja Ibara i to je bilo na poziv predsjednika države. Dakle, nije bilo na poziv predsjednika vlade, tako da na taj način mi zaista nismo ni mogli da tražimo izjašnjenje zbog čega Charles Michel je odložio, a ne otkazao posjetu, jer je to bilo u obrazloženju. Sve ono što smo mogli da vidimo, vidjeli smo na osnovu izjava kako kabineta gospodina Charles Michela, tako i na osnovu izjava kabineta predsjednika države gospodina Milatovića. Ja u ovom trenutku zaista mogu samo da kažem ono što smo svi vidjeli u medijima. S jedne strane, izjava u medijima gospodina Milatovića je bila prije samog odlaska da on vjeruje da je to radi donošenja rezolucije o Jasenovcu, ali istu tu poruku nismo vidjeli u saopštenju nakon održanog sastanka. Uslijedile su poziv za konsultacije od strane predsjednika države sa predstavnicima političkih partija na kojima se odazvala samo opozicija. Dakle, opet mi kao vlada nismo dobili poziv da dobijemo te informacije, niti je održana preskonferencija od strane predsjednika države ili njegovog kabineta, kako god, da se objasni šta je to toliko važno što je bilo za evropski put, a što je predsjednik države trebalo da podijeli na tom nekom sastanku zatvorenog tipa. U slučaju da poziv bude upućen vladi, ja ću se rado odazvati istom iz prostog razloga što smatram da u slučaju da postoje određeni problemi, u slučaju da postoje određene zabrinutosti od strane bilo kog zvaničnika evropskog
Evropske unije, briselske administracije, savjeta, Evropskog savjeta ili bilo čega što se tiče evropskog puta, ja ću se uvijek rado odazvati tim vrstama sastanaka, ali isto tako smatram da ukoliko je postojalo nešto izuzetno važno, da su građani Crne Gore trebali da to čuju upravo kako bismo izbjegli sve moguće manipulacije i kako bismo bili vrlo transparentni i otvoreni ukoliko evropski put je na bilo koji način ugrožen ili je blokiran kako je opozicija predstavljala. Na ovaj način, sve dok ne budemo imali te neke poruke koje su javno poslate, ja zaista onda smatram da ne postoji mogućnost da predsjednik države te poruke ne šalje svim građanima, nego samo određenim političkim predstavnicima političkih partija. Vjerujem da u narednom vremenskom periodu ćemo mi imati veliki broj sastanaka i da ćemo sve nedoumice ili bilo kakve, da kažem, probleme ili bilo kakva zabrinutost koja postoji i objasniti sa naše strane, s jedne strane, a sa druge strane isto tako saslušati i drugu stranu i vidjeti u slučaju da postoje neki, da kažem, poruke koje treba iskomunicirati. Mi smo do sada kao vlada uvijek bili transparentni prema građanima, uvijek smo stvari nazivali pravim imenom i uvijek smo obavještavali javnost na osnovu onih informacija koje imamo. Tako da zaista u ovom trenutku ja nemam podatke bez ono što svi građani mogu da čuju i da vide iz medija, a zaista vodili smo se samo onim zvaničnim saopštenjima bez manipulacije opozicije, što je na kraju krajeva opozicija će uvijek biti tu da govori kontra vladi i kontra vladinim odlukama. Tako da zaista ja mislim da građani treba da čitaju ono što su zvanične poruke svih tih evropskih zvaničnika. Zaista smo ih mi u prethodnom vremenskom periodu dobili na desetine. U dijelu i pohvala nastavka evropskog puta i na kraju krajeva od samog gospodina Charlesa Michela koji je i rekao da je odložena posjeta i da nastavimo naš evropski put. Tako da možda na tome da završim. Evo, privodimo kraju, moram da vas pitam, rekli ste da nemamo razloga za zabrinutost kada je riječ o stabilnosti vlade. Ono što me interesuje, jesmo li bliže rekonstrukciji ili vanrednim parlamentarnim izborima? Vidite, o vanrednim parlamentarnim izborima ja sam sigurna da razmišlja jedino opozicija. Kada je parlamentarna većina u pitanju, mi već sada dogovoreno je da nakon dobijanja izbora predsjednik vlade će obaviti i određene razgovore u narednom vremenskom periodu. Zaista nismo precizirali kada će to biti, ali fokus je bilo dobijanje izbora pa da nakon toga se sjedne i sa liderima parlamentarne većine kako bismo razgovarali o rekonstrukciji vlade. Podsjetit ću na potpisan koalicioni sporazum koji mi imamo i koji jasno definiše koje resore dobija po političkom ključu i koja politička partija. U ovom trenutku zaista postoji volja za uključivanjem i još određenih političkih partija koje nisu potpisnici koalicijonog sporazuma, ali o tome će naravno predsjednik vlade nakon obavljenih razgovora sa liderima parlamentarne većine napraviti određeni plan, obavijestiti javnost, naravno obaviti razgovore sa političkom partijom za koju postoji želja većine, da kažem, ove trenutne većine političkih partija koje čine parlamentarnu većinu, da bude dio vlade i na taj način pošaljemo jednu poruku da vlada, bez obzira na to što je dogovoreno prije nekih, evo sad, skoro i godinu dana, pokazat ćemo jednu inkluzivnost, jedan otvoren odnos prema određenim političkim partijama za koje smatramo da njima jeste mjesto u vladi. Sa druge strane, zaista smatram da rekonstrukcija vlade ni na koji način ne može uticati na stabilnost, jer se ne radi o rekonstrukciji radi političke nestabilnosti, nego se radi o proširenju vlade na osnovu već dogovorenog koalicijonog sporazuma. I ako govorimo o proširenju vlade koja je već dogovorena i o kojoj su već upoznati svi naši međunarodni partneri i o kojem već postoji već prethodni dogovor i konsenzus, onda na taj način mi zaista možemo govoriti samo o vladi koja će imati veći broj političkih partija, koja može imati određeni broj možda par resora više kako je predviđeno koalicijonim sporazumom, a na taj način može
može samo govoriti o jednoj dodatnoj stabilnosti u dijelu politike i samim tim ako imate veći broj političkih partija, onda zaista na taj način imate inkluzivnost većeg broja onih ljudi, inkluzivnost u okviru same vlade i imate podršku većeg broja građana kao neko ko je podržao upravo sve te političke partije. Je li jul krajnji mjesec kada bi se to moglo desiti? Po koalicijnom sporazumu nama je to bilo u roku godinu dana od dana potpisivanja koalicijnog sporazuma, što je negdje oktobar ili novembar mjesec, sad iskreno da kažem ne mogu se ni sama sjetiti koji je mjesec. Tako da sve dok smo u okviru koalicijnog sporazuma, a mi ćemo kao neko ko dolazi, sad u ovom trenutku mogu da kažem kao neko ko dolazi iz Pokreta Evropa sad, se voditi računa da uvijek ispoštujemo datu, riječ i našim koalicijnim partnerima, ali i građanima Crne Gore, da ono što smo rekli i ispunimo obećano. U julu mjesecu će sigurno biti razgovori, da li će u julu mjesecu biti proširenje vlade ili će to biti u avgustu, septembru, oktobru. Neka o tome dogovara predsjednik vlade zajedno sa liderima parlamentarne većine iz prostog razloga što je na njemu ta odluka, ali sam sigurna da će u narednom vremenskom periodu biti otvoreni ti razgovori. Sada kako će ići dinamika, ako uzmemo obzir i sve ove odmore koje imamo i koje svi jedva čekamo, ali zaista jul mjesec je mjesec za planiranje. Sad govorim u okviru resora Ministarstva evropskih poslova, zaista mjesec za planiranje, mjesec za pravljanje određenih agendi, organizacije samita kojih ćemo imati već i nekoliko od septembra mjeseca, a onda već avgust radujemo se odmorima, kolektivnom odmoru vlade, što apsolutno smatram da će biti dobro za cijelu administraciju, ako već od septembra nas očekuje jedan onako ozbiljen tempo. Tako da sve što je u okviru koalicijnog sporazuma će biti ispoštovano. Predsjednik vlade će na osnovu razgovora koje bude imao u narednom vremenskom periodu obavijestiti javnost, naravno, i ja sam sigurna da tu ne postoje apsolutno nikakvi problemi, a to da će opozicija pokušati na svaki način da rekonstrukciju predstavi kao nešto što dovodi i do neke možda nestabilnosti ili želje za vanrednim parlamentarnim izborima. Vidite, ja sam sigurna da proširenje vlade kakvo jeste nije iznenađenje ni za kog i da apsolutno svi već su upoznati sa sadržinom koalicijnog sporazuma kako sami građani, tako apsolutno i svi akteri političkog života. Svakako nam slijedi jedna turbulentna jesen, naravno u političkom životu Crne Gore, tako da vam želim da iskoristite predstojeći period da što bolje, naravno, sprovedete sve ove planove o kojima ste govorili i da sve ono što ste planirali zaista bude i uspješno. Zahvaljujem vam se što ste izdvojili vrijeme za televiziju Nikšić i želim puno uspjeha i u daljem radu. Ja zahvaljujem vama na pozivu. U Crnoj Gori je uvijek turbulentno kada je politika u pitanju, ali ja sam sigurna da će ova vlada biti stabilna i da će u toku svog mandata uspjeti da završi veliki broj reformi. Ono što nas očekuje na jesen svakako jeste Evropa sa dva, povećanje plata, iskraćenje radnog vremena, zašto sam sigurna da su nas građani upravo izabrali i zašto se nalazimo na ovim pozicijama koje jesmo. Što se tiče Ministarstva evropskih poslova, ja sigurno obećavam zatvaranje određenog broja poglavlja. Nadamo se što većem, ali to isto zavisi od datuma kada će biti organizovana međuvladina konferencija. Na nama je da kao članovi vlade radimo predano, ambiciozno, da budemo vrijedni kao što smo bili ovih prvih nekoliko mjeseci, a da sve ove političke, da kažem, nesuglasice sa opozicijom rešavamo onako kako jeste u parlamentu. Na zadovoljstvo svih građana. Na zadovoljstvo svih građana. Hvala vam još jednom. Hvala vam. Vama, uvaženi gledaoci, hvala za pažnju i povjerenje. Želim vam ugodnu noć uz naš program. Do gledanja.